Dobroveče, poštovani gledalci, pratite Dnevnik. Danas je utorak, 12. februar. Vernici i Srpska pravoslavna crkva danas obeležavaju praznik Sveta tri jerarha kao uspomenu na Vasilija Velikog, Grigorija Bogoslova i Jovana Zlatoustog. Svima vama koji slavite današnji praznik, čestitamo slavu. A u Vranju je kod tri pacijenta klinički potvrđeno da imaju grip tipa H1N1. Posete su i dalje zabranjene na svim odeljenjima Vranjske bolnice. Iako je broj pacijenata sa respiratornim infekcijama u porastu, u Vranju je kod tri pacijenta klinički potvrđeno da imaju grip tipa H1N1, izjavila je direktorka Vranjskog zdravstvenog centra Ljiljana Antić. U Vranju i okolini nema mnogo takvih slučajeva, kao što čujemo da u Srbiji čak ljudi, njihova stanja se završavaju i kobno. Ovde je trenutno, ja sam razgovarala ujutru sa načelnicom infektivnog odelenja, ona mi je dala podatak da je 9 pacijenata trenutno hospitalizovano u internom odelenju, u infektivnom odelenju, 9 pacijenata, da je 5 briseva poslano u Torlak. Od toga imamo informaciju iz Torlaka da 4 brisa sigurno nisu virus H1N1, znači svinjski grip. Što se tiče, bilo je četiri ozbiljnih pacijenata sa teškim komplikacijama koji su upućeni za Niš, i to jedan pacijent u vojnu bolnicu, pošto je bio vojni osiguranik, a 3 pacijenta je upućeno u infektivnu kliniku Niš, klinički centar Niš. Za sada samo 3 pacijenta sa potvrđenim virusom gripa. Inače, pozvala sam i načelnika dečijeg odelenja, oni nisu imali, znači imaju povećani broj pacijenata, ali hvala Bogu nema potvrđenih pacijenata sa ovim virusom H1N1. Doktorka Jadranka Ajanović, upravnica Doma zdravlja u Vranju, kaže da je povećan broj respiratornih infekcija kod dece, ali da kod njih nema potvrđenih slučajeva gripa. Na kontu ovoga ja mogu da se nadovežem i da kažem da je povećan broj respiratornih infekcija na svim nivoima, počevši od dečje populacije, znači predškolske dece, zatim školske dece i odraslog i radnog stanovništva. Mogu da kažem što se tiče pedijatrije i predškolskog dispanzera da jeste povećan broj respiratornih infekcija, ali pod sumnjom na grip nismo imali takve slučajeve zabeležene, a u školskom dispanzeru smo imali 4 dece koja su sa jačom kliničkom slikom, sa težom kliničkom slikom i koja su pod kontrolom, znači ne pod sumnjom na grip. Iz opšte medicine imamo 232 teža pacijenta pod sumnjom na respiratornu infekciju sa dijagnozama akutnog bronhitisa i nekoliko pneumonija. Ovi teži pacijenti, kao što je rekla direktorica naša, upućeni su prema infektivnom odelenju. Za sada je takvo stanje, stabilno je stanje. Iz epidemiološke službe dr. Slađan je imao jedno uzorkovanje iz opšte medicine jednog pacijenta od ukupnog broja obolelih od respiratornih infekcija, ali nije potvrđen virus gripa što se toga tiče. Posete su i dalje zabranjene na svim odeljenjima Vranjske bolnice. Na jučerašnjoj sednici gradskog veća usvojen je i program za finansiranje, odnosno sufinansiranje, projekata iz oblasti društvenog i humanitarnog rada za 2019. godinu. Članovi veća su dobili predlog komisije koji su podržali, s obzirom da na osnovu reči resornog većnika nije bilo nikakvih primjedbi što se ovog predloga komisije tiče, članovi veća su isti i usvojili. Znači, reč je o iznosu od 10 miliona dinara koji je planiran budžetom, a komisija je dala predlog, gradsko veće podržalo sledeća udruženja sa svojim projektima. Udruženje za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim
osobama, Vranje, iznos 1.490.000 dinara. Međuopštinska organizacija Saveza slepih Srbije Vranje, 1.490.000 dinara. Međuopštinska organizacija gluvih i nagluvih Vranje, iznos 1.200.000, Udruženje Žuto cveće, iznos 700.000 dinara, Udruženje Euros, iznos 800.000 dinara, Internacionalni konzorcijum za solidarnost, iznos 500.000 dinara, Udruženje osoba sa paraplegijom, iznos 400.000 dinara, Odbor za ljudska prava, iznos 500.000 dinara, Udruženje Zaštitnik, iznos 500.000 dinara, Udruženje multiple skleroze Pčinjskog okruga, iznos 300.000 dinara, Romski kulturni centar 240.000 dinara, Društvo za cerebralnu paralizu Sunce 100.000 dinara, Udruženje Govori glasno 350.000 dinara, Centar za društvene integracije 150.000 dinara, Udruženje Kvantum 125.000, Udruženje Koce za ovek 130.000, Udruženje Pozitiv 100.000, Društvo onkoloških pacijenata 100.000, Udruženje Vaši najbolji prijatelji 100.000, Udruženje ratnih veterana 100.000, Udruženje Ćoška 100.000, Udruženje Irida 100.000, Udruženje Justicija 100.000, Udruženje Eberest 100.000, Udruženje CEDEM 75.000, Organizacija vojnih rezervista 75.000 i Bugarsko-srpski centar 75.000 dinara. Znači, na konkurs se je prijavilo 37 udruženja, odnosno sa 37, apliciralo se sa 37 projekata, podržano je 27, 10 projekata nisu podržane. Lokalna poreska administracija Gradske uprave grada Vranja obaveštava sve poreske obveznike da su dužni da do 14. februara plate prvu akontaciju poreza na imovinu fizičkih i pravnih lica i naknade za zaštitu i unapređenje životne sredine po rešenju iz 2018. godine. Redovnim i blagovremenim izmjerenjem poreza obveznici izbjegavaju gužve prilikom plaćanja, kao i obračun i naplatu zakonom propisane kamate zbog kašnjenja uplata. Za sva sporna pitanja i proveru stanja, poreski obveznik može lično informisati u gradskoj upravi ili u odseku lokalne poreske administracije putem telefona 017-402-392-402-397-402-331 ili putem web aplikacije. Svakog 15. februara svet obeležava dan dece obolele od raka, a Nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka NURDOR tradicionalno će organizovati humanitarne skupove na trgovima, gradovima, ulicama, šetalištima u više od 30 gradova širom Srbije, pa i kod nas u Vranju. Svakog 15. februara svet obeležava dan obolele dece od raka, a Nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka NURDOR tradicionalno će organizovati humanitarne skupove na trgovima, glavnim ulicama i šetalištima u više od 30 gradova širom Srbije. Ovim putem pozivaju se Vranjanci da dođu u petak 15. februara u 12 sati na platovu ispred robne kući i svojim prisustvom se pridruže borbi svih nas za one kojima je podrška neophodna. Svoje sugrađane pozivamo i da se priključe kampanji Ja se borim i doniraju sredstva slanjem SMS poruke na broj 1150. Kažu u NURDOR-u Vranje, ove godine NURDOR obeležava 15 godina postojanja, tokom kojih je kroz udruženje prošlo više od 1500 porodica kojima je pružena podrška u lečenju i nakon njega, a više od 1000 potpuno besplatnih rehabilitacija organizovano je za decu koja su pobedila bolest. Izgrađeno je 5 roditeljskih kuća i jedna potpuno nova bolnica, a preko 1000 posebno edukovanih volontera. Poklonilo je više od 100.000 sati volonterskog rada u pružanju podrške kroz razne aktivnosti za unapređenje uslova lečenja i brige o deci oboleloj od malignih bolesti. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Vranju uhapsili su S.J. 1996. godište iz Vranja zbog postojanja osnove sumnje da izvršio krivično delo teška krađa. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Vranju uhapsili su S.J. rođenog 1996. godine iz Vranja zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo teška krađa. Sumnja se da je on u noći između 10. i 11. januara u Vranju obio kancelariju javnog izvršitelja iz koje je ukrao 7 laptop računara, metalni sef sa novcem i nakitom, jedan mobilni telefon i razna dokumenta. Policija je kod osumnjičenog pronašla deo ukradenih predmeta koji će biti vraćeni vlasniku. S.J. je uz krivičnu prijavu priveden zameniku tužioca osnovnog javnog tužilaštva u Vranju, na čiji predlog mu je sudija za prethodni postupak Osnovnog suda u Vranju odredila pritvor do 30 dana.
U saobraćajnoj nezgodi koja se dogodila u ponedeljak nešto posle 16 časova u Surdulici, teško je povređena 52-godišnja žena iz Leskovca. U saobraćajnoj nesreći koja se u ponedeljak nešto posle 16 časova dogodila u Surdulici, teško je povređena 52-godišnja žena iz Leskovca, potvrđeno iz policijske uprave Vranje. Do saobraćajne nesreće je došlo u pešačkoj zoni na raskrsnici ulica Kralja Petra I i kapetana Radiša Lukića, kada je kombi vozilo beogradskih registarskih oznaka kojom je upravljao 53-godišnji Leskovčanin prednjim delom vozila, udario najprije u metalni stubić, a potom i u objekat elektrodistribucije. Tom prilikom žena iz Leskovca koja je bila na mestu suvozača zadobila teške telesne povrede. Najprije je pomoć ukazana u zdravstvenom centru u Surdulici, a potom je prebačena u zdravstveni centar u Leskovcu. Po ovlašćenju osnovnog javnog tužilaštva u Vladičinom Hanu, policija je izvršila uviđaj. Protiv vozača će biti podneta krivična prijava za krivično delo teška dela protiv bezbednosti javnog saobraćaja. Ofanzivni vezista Niškog Radničkog, koji je svojevremeno igrao u Partizanu, pojačaće konkurenciju u ekipi Radnika i Surdulice. Uroš Damjanović, koji ima 24 godine, karijeru započeo u Radu. Potom je igrao za Teleoptik, Partizan, Beogradski Sinđelić i najtrofejniji slovački fudbalski klub Slovan Bratislava. Za reprezentaciju Srbije do 21 godine imao je nekoliko nastupa. Ugovor sa timom iz Surdulice Damjanović je potpisao na 2 godine. Što se tiče vremena, na severu Srbije sutra biće sunčano. Što se tiče ostalih delova zemlje, oblačno, ali suvo. Samo će na planinama padati sneg. U jutarnjim satima temperatura će se kretati od -4 do 0, najviša dnevna od 2 do 7 stepeni. Pratili ste naš dnevni, hvala vam na pažnji i prijatno večer.